dali prijedlog gradonačelnika i donijeli odluku o osnivanju Tuzlanske razvojne agencije koja nosi naziv TRAG. Ono što, evo, bilo je zaista dosta pozitivnih komentara i neki od vijećnika su komentarisali da je to jedna od istorijskih odluka koje se donosi, a osnovni razlog za predlaganje, odnosno za predlaganje ovakve jedne odluke s aspekta grada Tuzle jeste intenziviranje aktivnosti na apliciranju i realizaciji projektnih aktivnosti kako na domaće, tako i na međunarodne pozive, a posebno se ovdje mislimo na sredstva dostupna iz europske, iz sredstava, iz fondova Evropske unije. U tom smislu bitno je napomenuti da je grad Tuzla i do sada imao dobre rezultate u apliciranju i u realizaciji projektnih aktivnosti, ali ipak nadležne gradske službe, uvažavajući redovne nadležnosti, nemaju dovoljno kadrovskih resursa da se intenziviraju aktivnosti ovakve vrste. Na ovaj način, osnivanjem razvojne agencije, koja će upravo imati te svoje nadležnosti u smislu apliciranja, pripremanja i koordinacije realizacije projekata, očekujemo da će se realizovati veći broj različitih projekata i infrastrukturnih i energetskih projekata, projekata iz oblasti privrednog razvoja, kulturnih manifestacija, a sve u smislu, opet sa druge strane, u cilju da se rastereti budžet i finansiranje ovakvih projekata iz budžetskih sredstava.